U Minhenu je prošle sedmice održan sajam turizma. U okviru štanda Turističke organizacije Republike Srpske svoje usluge predstavio je i Zdravstveno-turistički centar Banja Vrućica iz Teslića. Kakva su očekivanja od učešća na ovom sajmu, to ćemo između ostalog čuti od Aleksandra Radoševića, izvršnog direktora za operacije i marketing u Banji Vrućici, koji se nalazi u našem studiju u Doboju. Gospodine Radoševiću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program Televizije Srpske. Dobro jutro, hvala vama na pozivu i pozdrav vama i svim vašim gledaocima. Za kakvim utiscima ste se evo vratili sa sajma turizma u Minhenu? Vrlo pozitivnim. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa mi smo bili prinuđeni da par godina, tri godine, potpuno obustavimo naše promotivne aktivnosti u inostranstvu, jer stvarno nije bilo svrhe promovisati se, a i mnogi međunarodni sajmovi su bili otkazivani. Tako da, evo, posle dužeg vremena smo izašli na tržište Zapadne Evrope, predstavili se i utisci su veoma pozitivni. Koje ste adute, tako kažem, stavili u prvi plan? Šta je to čime ste Banju Vrućicu predstavili na sajmu? Pa, prevashodno naš odnos cijene i kvaliteta naših usluga. Jer mislimo da smo tokom vremena, razvijajući našu ponudu, uspjeli da se veoma približimo kvalitetu usluga koje pružaju banje na području Austrije, Njemačke i Slovenije, a sa po mnogo povoljnijim cijenama, imajući obzir naše tržišne uslove, i tako da taj odnos cijene i kvaliteta može biti naš adut na tržištu Njemačke, pogotovo Bavarske, jer sada postoji direktna aviolinija dva put sedmično između Memmingena kod Minhena i Banja Luke, što značajno olakšava dolazak potencijalnih turista sa područja Minhena i Bavarske. A još jedan naš adut je prelepa priroda kojom se Banja Vrućica ponosi. Naime, Banja Vrućica se prostire na 75 hektara površine i malo je takvih banja ne samo na ovom području, nego i na području Evrope, koje se prostire na tako velikoj površini sa tako lijepo uređenim parkovima, stazama za šetnju, šumama, i to je svakako jedan od aduta za privlačenje stranih turista koji veoma cijene takve položaje banja. Dijelom ste odgovorili na moje sljedeće pitanje, koliko Banja Vrućica po kvalitetu i cijenama može da konkuriše zapadnoevropskim banjskim centrima? Pa da, po kvalitetu smo veoma blizu, po cijenama smo značajno povoljni. Ono što bih htio da istaknem ovom prilikom jeste da smo imali dvostruku promociju u Minhenu. Znači, pored nastupana u okviru štanda Turističke organizacije Republike Srpske, dan ranije smo imali i prezentaciju konzulatu BiH u Minhenu, i u svesrednu pomoć našeg konzula u Minhenu, gospođe Vere Sajić, ostvarili smo veoma veliki broj značajnih kontakata koji će nam, mislim, pomoći u budućnosti. Dakle, očekujete konkretne rezultate od ove posete Minhenu i od sajma i od događaja koje je organizovao konzulat? Svakako, kada se god nastupa na takvim sajmovima i na takvim promocijama, nikad se ne očekuju instant rezultati. To neće sigurno biti u roku 15 dana, mjesec dana, ali jedna čvrsta osnova za dalje razgovore, i mislim da postoje objektivne šanse da u nekom periodu od 6 mjeseci do godinu dana imamo neke organizovane grupe sa tog područja. Kakva je bila posjećenost, odnosno zainteresovanost posjetilaca štandu Republike Srpske vama? Šta su vama rekli, šta je ono što ih najviše interesovalo? Sam je zaista bio veoma posjećen. Iskreno, njih prvo zanima gdje se mi nalazimo, da im pobliže objasnimo naš položaj. I onda kada im objasnimo i kada im spomenemo i tu avioliniju i postojanje autoputeva, znači od Minhena do Banje Vrućice, vi ste skoro cijelim putem na autoputu, imate samo 30 km vožnjeva na autoputa, onda se zainteresuju i onda uđemo u konverzaciju o konkretnim uslugama. Najviše ih interesuju neki kratkoročni boravci na bazi wellnessa, bilo i oni koji su iskazali interesovanje i za naše zdravstvene programe. Pomenuli ste na početku razgovora periode pandemije virusa korona i taj izostanak izlaska na strana tržišta i odlaska na sajmove. Koliko je ovaj sajam u Minhenu, ali generalno, koliko su sajmovi šansa i potencijala za naš banjski turizam, za Banju Vrućicu?
Pa generalno, ako se dobro pripremite, da. Sada postoji više različitih vrsta sajmova, postoji generalni veliki svjetski sajmovi, postoji neki manji specijalizovani sajmovi. Na generalnim svjetskim sajmovima mi smo kao destinacija tu slabo vidljivi, tu je teško napraviti neki konkretan rezultat, dok su nam se vremenom pokazali manji specijalizovani sajmovi poput sajmova penzionera, onda berze, sajmovi na principu berzi gdje se organizuju B2B sastanci direktno sa predstavnicima agencija, velikih kompanija, kao mnogo efektivniji, ali svakako svaki boravak na sajmu je neki dugoročni zamajac u promociji, jer pored toga što smo se mi veoma dobro pozicionirali na području ne samo Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, već sad na području cijele bivše Jugoslavije, veoma je još dug put da postanemo prepoznatljiva destinacija na području Zapadne Evrope i svakako da je jedan od preduslova aktivno učestvovanje na ovakvim sajmovima. Da li vi sada imate plan sljedećeg nastupa na nekom od sajmova u Zapadnoj Evropi? Da, u toku ovog mjeseca ćemo nastupiti na sajmu u Beču. Također će Turistička organizacija Republike Srpske imati svoj štand. U pregovori smo i za neku berzu sa konkretne B2B sastanke za područje isključivo jugoistočne Evrope u Londonu. Kako su iskustva iz prethodnog perioda? Da li Banju Vrućicu u Tesliću posjećuju, evo konkretno njemački turisti, odnosno koliko dolaze turisti iz Zapadne Evrope? Pa mi smo u 2019. godini imali rekordno učešće stranih turista od oko 45%. Ono je 2020. spalo gotovo na nulu. Sada taj broj raste ponovo iz godine u godinu. Očekujemo da ove godine ostvarimo opet negdje oko 40% učešća stranih turista. Iskreno od tih strani turista najveći broj je sa područja Hrvatske i Slovenije. To su tržišta van prostora Republike Srpske i Bosne i Hercegovine koje smo osvojili. Imamo nešto turista iz Austrije i Njemačke. To su turisti koji dolaze u individualnom aranžmanu. Uglavnom su to turisti koji imaju neke veze sa Bosnom i Hercegovinom ili su porijeklom iz Republike Srpske ili neko od supružnika porijeklom iz Republike Srpske. Što se tiče Zapadne Evrope, trenutno imamo organizovanu grupu svake godine iz Belgije i ponekad imamo grupe iz Holandije organizovane. Da li u ovom trenutku ima stranih turista u Banji? Da, mi smo evo juče ispratili 50 gostiju iz Slovenije, prije 3 dana još 50. Imali smo u jednom trenutku preko 100 turista iz Slovenije, a u ovom trenutku imamo oko 300 gostiju iz Hrvatske. Hvala vam, gospodine Radoševiću, na ovom uključenju u naš jutarnji program. Naravno, bit će prilike da još govorimo o potencijalima Banje.